Predrag Drašković izbjegao je iz Trnova 1992. i od tada u Crnoj Gori i Srbiji živi kao izbjeglica u tuđim kućama. Obnovom kuće u Trnovu ponovo ima krov nad glavom. 16 godina nisam bio tu, na svome. I sad se znači vraćam. Ma šta? Srećan, zadovoljen, na svoje se vraćam. Hamid Ćosić u Trnovo se vratio 2002. i od tada je živio u garaži i čekao da mu se obnovi kuća. Ovo sam doživio, hvala ljudima svima, lijepo mi, ne mere biti bolje. Opština Trnovo još uvijek ima 280 porodica koje su podnijele zahtjeve za rješavanje stambenog pitanja. Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice izdvojilo je 300.000 konvertibilnih maraka u okviru projekta ZP09 za obnovu stambenih jedinica u ovoj opštini. Osim ovih, ministarstvo planira da izdvoji još 700.000 konvertibilnih maraka za obnovu i elektrifikaciju kuća u opštini Trnovo, rekao je ministar za ljudska prava i izbjeglice Safet Halilović. Također, Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice izdvojilo još 150.000 maraka kroz projekat ZP010, gdje će biti izgrađeno još 5 individualnih stambenih jedinica. Za elektrifikaciju jednog naselja unutar ove opštine izdvojeno je 85.000 maraka. Dodatno smo izdvojili još 140.000 maraka za elektrifikaciju preostalih kuća u ovoj opštini. Načelnik opštine Trnovo Goran Vujčić najavio je zahtjeve za nove projekte u oblasti obnove stambenih jedinica i održivosti povratka. Kao prioritet naveo je elektrifikaciju sela Grab i Milje. Ubrzo počinje elektrifikacija sela Milje, znači da ta sela dobiju struju, da bi mogao povratak, da to bude održivi povratak u ta sela. I mi smo na tome insistirali, jeste da je prošlo mnogo vremena, ali međutim bitno je da se krene sa tim projektima, da ljudi dobiju struju i neke osnovne potrebe za život, da mogu tu da ispunjavaju svojim kućama. Ključeve su danas dobili Lenka Milić, Bejdo Zolota, Predrag Drašković, Hamid Ćosić, Zakir Ćosić, Nenad Vlaški, Muhamed Lingo, Kojo Ivanović, Božica Ivanović i Zlata Pločo.